Dragi dobri ljudi, želim reći svima onima koji su se 1000 puta, bezbroj puta osjećali sami, koji su proglašavali da su ludi, da nešto s njima nije u redu, da ne odustajete nikada, nikada, nikada od istine koju osjećate u sebi i da ćete samo živeći ono od čega ne odustanete pronaći svoje jato. Zanemarite zvučnu kulisu, ovo Dalibor sjecka češnjak za ručak. Ne odustajte od sebe, jer ako od toga odustanete, izdali ste sebe, a onda ne možete naći ostale neizdajice, nego ćete naći ostale izdajice. Ali ako ne izdate sebe, naći ćete ostale takve, a onda je život bajka iz koje ne želiš izići, u kojoj ne čekaš petak da dođe vikend da bi se zabio u svijesti još i više nakon što si bježao od radnog tjedna i tako dalje i tako dalje. Onda pokreneš neke druge dobre začarane krugove, odnosno širiš koncentrične kružnice ljubavi u svakom smislu.